Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici zaustavili su trojicu vozača koji su upravljali putničkim automobilima pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U Sremskoj Mitrovici policija je otkrila dvojicu 28-godišnjaka, vozače Peugeota i Smarta, koji su bili pozitivni na kanabis. U Staroj Pazovi patrola je zatekla 27-godišnjaka koji je upravljao jugom takođe pod dejstvom kanabisa. Ovim vozačima je određeno zadržavanje do 12 časova, u kom roku su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Predsednik Aleksandar Vučić primio je danas predsedavajućeg Vojnom komitetu NATO-a admirala Roba Bauera, sa kojim je razgovarao o saradnji sa NATO-om u okviru politike vojne neutralnosti Srbije. Vučić je istakao da je veoma važno da postoji redovan dijalog predstavnika Srbije sa zvaničnicima političkih i vojnih struktura alijanse, koji doprinosi jačanju međusobnog poverenja, saopštila je preslužba predsednika Republike. Tom prilikom se razgovaralo o unapređenju saradnje Srbije i NATO-a na različitim nivoima. Na groblju u Novim Banovcima, koje je najveće groblje u Podunavlju, u toku je rekonstrukcija objekta kapele koja je izgrađena još početkom 90. godina prošlog veka. Trenutno se radi sanacija dotrajalih podova, nalivaju se novi temelji, a zamenjena će biti vodovodna mreža i elektroinstalacije, kao i solarija i behaton na platou ispred kapele. Vrednost radova koje finansira opština Stara Pazova iznosi 2,5 miliona dinara, a završetak istih je planiran do kraja novembra. Sva groblja na teritoriji opštine Stara Pazova, kojima rukovodi javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova, uređena su i ograđena i imaju kapele, izuzev groblja u Krnješevcima, koje nema kapelu, a čija se izgradnja planira u skorijem periodu, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova šef radne jedinice groblja Živan Paunović. Umesto BCG vakcine, 600 beba od 16. septembra do 19. oktobra u GAK Narodni front u Beogradu primilo je fiziološki rastvor. Počela je vakcinacija tih beba, a roditelji mogu da zakažu termin za vakcinaciju BCG vakcinom na brojeve telefona 011 2068 205 i 011 2068 328 svakog radnog dana od 8 do 14 sati. Na sajtu GAK Narodni front navedeno je da će BCG vakcinacija, koja je obavezna u prvoj godini života deteta, biti sprovedena prema rasporedu koji će roditelji dobiti iz kol centra klinike u narednim danima. Ministarka zdravlja Danica Grujičić je rekla da deca nisu ugrožena, kao i da će vakcinu primiti u narednom periodu. Izuzetni svetski muzičari ansambl kontrabasa Basiona Amoroza posle 12 godina ponovo svira u Srbiji. Za 25 godina postojanja tri puta su imali američku turneju, svirali su na svim kontinentima sem Australije, izdali su 14 zajedničkih CD izdanja i imali preko 1000 nastupa. Staropazovačka publika imaće priliku da ih čuje 30. oktobra sa početkom u 18 časova u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u okviru turneje povodom značajnog jubileja ovog kvarteta koji čine muzičari iz Belorusije, Turske, Nemačke i Srbije. Svetlana Tirmenštajn, pijanistkinja rodom iz Sibira, koja već tri decenije živi i radi u Srbiji, sinoć je po prvi put svirala u Staroj Pazovi. Muzika je uvek bila uz mene i kada sam bila srećna i u teškim trenucima, rekla je ova svetski poznata umetnica, koja je za ovu priliku izabrala dela kompozitora koje posebno voli i koji su pisali kompozicije za klavir. To su Handel, Bach, Liszt, Debussy i Chopin, koji je činio veći deo repertoara. Kako je rekla Svetlana, ovo je jedan u nizu koncerata novog ciklusa, kojim se nakon duže pauze vraća pred publiku. Nažalost, sinoć su malobrojni posetioci prisustvovali ovom događaju, ali bili su to istinski poštovaoci klasične muzike. Bio je to oktobarski koncert ozbiljne muzike u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova.
Od sutra će Stara Pazova biti domaćin 52. smotre Slovačkog amaterskog pozorišta Pozorišni lovor. Svečano otvaranje počinje u pozorišnoj sali u 19.30 časova, a nakon toga, kao gostujuće, predstavit će se Slovačko-vojvođansko pozorište iz Bačkog Petrovca sa komedijom Testosteron u režiji Radivoja Čupića, a u kojoj igra i Staropazovčanin Zdenko Kožik. Takmičarske predstave su na programu i u nedelju od 15 časova, kada će nastupiti amateri iz Kovačice i Pivnica, a nakon njih ansambli iz Gložana, Kulpina i Erdevika. Sljedećeg vikenda će se odigrati još dve predstave u konkurenciji. Organizatori festivala su Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Nacionalni savet, Skud hero Janko Čmelik i opština Stara Pazova. Udruženje građana Zagreli srcem Nikola Vulinović u nedelju 30. oktobra organizuje humanitarnu akciju za malog dečaka iz Vojke Veljka Savića. Na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi u 13 časova održat će se kotlićijada koja će biti takmičarskog duha. Sav prihod od jela i pića koja će se tog dana prodavati bit će usmeren na Veljkov račun. Na trgu će također biti postavljene i kutije za donaciju novca kako bi pomogli i na taj način. Ovog petogodišnjeg dečaka koji boluje od neizlečive bolesti, takozvanog Lešnajanovog sindroma, uskoro čeka operacija za koju je potrebno 9.000 evra, nakon koje se svi nadaju da će napraviti svoje prve korake. Pozivaju se svi sugrađani i humani ljudi da dođu u nedelju na kotlićijadu i koliko mogu doprinesu Veljkovom izlečenju. Ukoliko želite da pomognete dodatno, možete to učiniti slanjem poruke sadržine 739 na broj 30. Sutra u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik biće organizovana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Ekipe Pokrajinskog zavoda za transfuziju i Crvenog krsta Stara Pazova akciju sprovode od 9 do 13 časova. Nakon pobede nad ekipom Srema iz Sremske Mitrovice i Spartaka iz Subotice, odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u trećem kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije dočekuje ekipu Železničara iz Lajkovca. O očekivanjima pred ovaj bitan meč razgovarali smo sa Brankom Ticom i kapitenom Isidorom Kockarevićem. Obe ekipe u pobedničkom su nizu u dosadašnjem delu prvenstva imaju samo po jedan izgubljen set i nesumnjivo je da će se boriti da iz meča ne izađu sa porazom. Ekipa koju predvodi trener Jovo Caković u prethodnoj sezoni pokazala je veliki kapacitet, a uz dobru koordinaciju, disciplinu koju poseduje i dobar odnos, veruje da može da se dođe do novih bodova. Odbojkašice Omladinca, koje se od ove godine takmiče u prestižnoj Banka Poštanska štedionica Super Ligi Srbije, nisu startovale sjajno u prvoj sezoni, pa tako do sada imaju zabeležena dva poraza i to od ekipe Spartaka iz Subotice i odbojkašica Železničara iz Lajkovca. One će utakmicu trećeg kola odigrati protiv ekipe Crvene zvezde. Podsjetimo, Omladinac je upravo protivnike iz predstojeće utakmice Crveno-Bele izbacio iz osmine finala Kupa Srbije i tako napravio najveći uspeh u istoriji kluba. Upravo zbog te činjenice, ali i zbog igre na domaćem terenu, verujemo da uz pomoć navijača i velike želje koju ove devojke poseduju, one mogu da dođu do prve pobede i bodova u Superligi. Meč je zakazan za nedelju 30. oktobar od 18 časova. Predstojećeg vikenda igra se 12. kolo fudbalskih liga, a u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina staropazovački klubovi odigraće tri utakmice kod kuće. Jedinstvo iz Stare Pazove dočekuje Naftagas iz Zelemira, Omladinac u Novim Banovcima, Tekstilac iz Odžaka, a Podunavac Hajduk 1912 iz Kule. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Dunav iz Starih Banovaca dočekuje Mladost iz Bačkog Jarka, dok će fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove na svom terenu snagu odmeriti sa Radničkim iz Šida. U 12. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca igra utakmicu u Deču sa fudbalerima Sremca, dok Sremac iz Vojke putuje u Voganj gde će snagu odmeriti sa ekipom Sloge. Sve utakmice igraju se od 13.30 časova.
Muški odbojkaški tim Staropazovačkog jedinstva prethodne sezone izborio je povratak u Superligu Srbije nakon osvajanja prve lige Srbije. Oni do sada imaju dve odigrane utakmice i polovičan učinak. Nakon pobede nad ekipom Partizana kod kuće, jedinstvo gostuje u Kraljevu ekipi Ribnice sutra od 19 časova. Sutra ujutru ponegde magla ili niska oblačnost, u toku dana pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab, promenljiv. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 10, najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.